Konferencija Bezbjednost saobraćaja u lokalnoj zajednici ima za cilj promovisanje bezbjednosti u saobraćaju, te da na taj način smanji broj saobraćajnih nezgoda i broj stradalih. Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić rekao je novinarima da je Republika Srpska u poređenju sa okruženjem institucionalno najdalje otišla u organizaciji bezbjednosti saobraćaja, formiranjem agencije i savjeta za bezbjednost saobraćaja koji redovno zasjedaju i rade punim kapacitetom. On je dodao da se tokom ove konferencije ukazuje na potrebu da se animiraju svi subjekti i iskrene pažnje na njihovu odgovornost prilikom provođenja i donošenja strategija i zakona iz ove oblasti. Po statistici potpuno je jednak broj saobraćajnih nesreća na regionalnim magistralnim putevima gdje imamo velike brzine, otvorene puteve kao u naseljenim mjestima. To je alarmantno i treba sigurno skrenuti pažnju da povećano oprez kod građana, kod vozača, naročito tamo mjestima gdje imamo male djece kao što su to škole, vrtići, igrališta i sl. Trninić je rekao da je u Republici Srpskoj u posljednjih nekoliko godina zabilježeno smanjenje broja udesa, povrijeđenih i poginulih, ali da je nažalost u ovoj godini taj broj povećan. On je najavio da je u planu nabavka 16 radara i da će to biti uskoro realizovano. Prema informacijama koje je kazao direktor Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske Milija Radović, na konferenciji će biti usvojeni odgovarajući zaključci i biti pokrenuta inicijativa za održavanje sastanka ministara saobraćaja i veza na nivou zemalja bivše Jugoslavije. Dobra je vijest što se u Briselu već razmišlja i radi na osnivanju Agencije za bezbjednost saobraćaja na nivou Europske unije, što u svakom slučaju će pomoći i nama i sve ove naše aktivnosti, da kažem, dobiti odgovarajuću podršku osnivanja takve jedne agencije. Na Trgu Republike Srpske u Banja Luci postavljen je simulator čeonog sudara i poligon za obuku djece o osnovama kretanja u saobraćaju. Ovo je jedan od naprednih oblika obuke gdje se djeca u zaštićenim uslovima obučavaju da bezbjedno učestvuju u saobraćaju.